U narednim danima trebalo bi da bude formirani savjet za bezbednost saobraćaja na nivou Bosne i Hercegovine, rekao je Vojin Mitrović, ministar komunikacija i transporta BiH, ističući da Bosna i Hercegovina veoma brzo mora doneti strateški važne dokumente u ovoj oblasti. Savjet za bezbednost saobraćaja koji bi trebao biti formiran u narednim danima na nivou Bosne i Hercegovine treba donese isto tako strategiju i koja bi bila bi praćena sa nivoa Bosne i Hercegovine i njeno sprovođenje, što je vrlo bitno u ovom trenutku, jer samo donošenje strategije ništa ne znači i akcionog plana ako ne bude sprovodiva u praksi i ne ostvari rezultate. I to je prije svega cilj Ministarstva transporta i komunikacija. U septembru prošle godine potpisali smo memorandum o razumijevanju putem koga smo željeli da podržimo Ministarstvo transporta i komunikacija u pripremi pomenute strategije, a sada želimo da intenzivno radimo na tome, rekla je rezidentni predstavnik razvojnog programa Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini, Steljana Nedera. Tokom ove godine trebalo bi, kaže ona, da budu obezbeđena sredstva za rad i sa drugim UN agencijama, ne samo za usvajanje strategije za bezbjednost saobraćaja u Bosni i Hercegovini, nego i za njeno sprovođenje. Republika Srpska već ima i strategiju i akcioni plan za bezbjednost saobraćaja. Ako se uzme u vidu da je prošle godine u Republici Srpskoj bilo registrovano 420.000 motornih vozila, broj stradalih se na sreću smanjuje. Prošla godina je završena sa 118 stradalih u saobraćaju. Ideja nam je da do 2022. bude taj broj sustiran na 80. Znači, priča je prosta, radimo, svi smo zauzeti, mlada organizacija prihvata sve standarde Evropske unije koji se odnose na bezbjednost saobraćaja i postali smo članica Evropske unije asocijacije za bezbjednost saobraćaja. U Bosni i Hercegovini je u saobraćajnim nesrećama u posljednjih 5 godina na godišnjem nivou poginulo oko 300 lica. Stoga je održivi saobraćaj ključan za ispunjavanje većine ciljeva održivog razvoja, posebno pod ciljeva koji se odnose na zdravlje, energetiku, infrastrukturu, gradove i zajednice, poručeno je danas.